Dva digitalna rentgen aparata Pirotska bolnica nabavila je sredstvima Ministarstva zdravlja. Jedan se koristi u operacionom bloku, a od pre 20-ak dana radi i drugi novi rentgen. Zahvaljujući razumevanju Ministarstva zdravlja, mi smo krajem godine dobili 20 miliona i 400.000 dinara za nabavku novih aparata. To je savremeni digitalni CLU koji je već duže vremena u funkciji u operacionom bloku opšte bolnice Pirot, a u zadnjih unazad 20-ak dana uspeli smo da instaliramo i pustimo u rad digitalni rentgen vrednosti 12 miliona i 400.000 dinara u službi radiologije. Inače, problemi su bili administrativne, tehničke prirode, potrebno je bilo da se urade građevinski radovi, električni radovi, merenje i curenje ionizujućih zračenja, a svaka ta procedura podrazumeva javnu nabavku. Novi rentgen Pirotska bolnica dobila je posle dve decenije. Mi smo zadnje aparate dobili i nabavljali još 74. 5. 6. godine. To su uređaji elektronske industrije Niš, kada je Niš bio veliki proizvođač medicinske opreme. Sami znamo koliko dugo Niš ne postoji, samim tim više nema ni delova za servisiranja, a i vreme je učinilo svoje da ti aparati postaju štetni i po pacijente i po naše izvršioce, odnosno radnike opšte bolnice. Nabavkom ovih aparata sve se poboljšava, poboljšava se kvalitet slike, smanjuje se zračenje, sve je kontrolisano i pacijenti mogu da budu bezbedni, a naše osoblje, posle svih preduzetih mera, da bude zaštićeno od mogućih štetnih posljedica zračenja. Od Ministarstva zdravlja bolnica je nedavno dobila još 3 miliona i 600 hiljada dinara koje će iskoristiti za sanaciju mokrih čvorova.